Slobodno. Nalazimo se kod sportskog aerodroma na Ćemovskom polju, gdje su korisnici ovog aerodroma imali problema sa prilazom. Glavni grad je prepoznao problem i uložio je značajna sredstva od 58.000 eura za pripremu i asfaltiranje saobraćajnice na dužini od 1,1 km, širine 3,5 m i parkinga kapaciteta 14 parking mjesta. Privredno društvo Putevi završilo je s ovim radovima 20. augusta.